Lopta je tamo na desnoj strani. Traži prostor za šut. Da znak da se vide, izvede slobodan udarac. Ponovo Marinković u duelu sa Duderovićem. Prošao je ponovo Marinković, centrira, izbacuje to Dragan Stanković. Na Marinkovića, Marinković i Silović u duelu, prvi do nje stiže igrač. Tako vam Marinković, Miloš Marinković, dobar lažnjak, još jednom. Lopta na unutra i... Polako, ali sigurno bude. Ponovo Anđelović, neoprezna odbrana, 1-1. Kolegi, ali praktično tek sad je počelo. Marinković, odličan je ovo, centar, šut. Sam ugao čuvara mreže, domaći tim. Evo prilike za 2-0 i 2-0. Opa!